Od kako je završena sezona u Superligi, počelo je da se nagađa sa raznim imenima koja figuriraju kao potencijalna pojačanja Partizana, ali jedno ime se potpuno držalo u tajnosti. Sada već bivši igrač Rubina iz Kazanja, Gabriel Nikolaj Enahe, novi je desni bek Parnog Valjka. Ovaj momak je rođen 18. augusta 1990. godine u Pideštiju. Prve fudbalske korake je načinio u omladinskom pogonu rumunskog drugoligaša Miovenija, za čiji prvi tim je debitovao 2008. godine. Tu provodi 4 godine, gde beleži preko 100 nastupa i postiže 12 golova. Kao nagrada za dobre partije, usledio je prelazak u Astru Đurđu 2012. godine u transferu vrednom 100.000 eura, sa kojom je igrao grupnu fazu Lige Evrope 2014. godine, do koje su došli pomalo iznenađujuće, tako što su eliminisali Olimpik iz Liona u play-off rundi kvalifikacija. Ovaj povremeni rumunski reprezentativac u Astri se zadržao do 2016. godine, kada odlazi u Steaua iz Bukurešta za pola miliona eura. Tu provodi dve lepe godine i na 55 nastupa uspeva da postigne i 4 gola. Ono što jedino kvari utisak o CV-u ovog igrača je tromesečna epizoda u ekipi Rubina, za koju je upisao svega 5 nastupa i usledio je raskid ugovora, što je Partizan iskoristio i doveo ga u svoje redove. Ono što je zanimljivo za ovog igrača, to je da je karijeru započeo na poziciji desnog krila, koju je pokrivao i u ekipi Astre, tek po dolasku u Steaua počinje da se ustavljuje na poziciji desnog beka. To što je polivalentan igrač ima svoje prednosti i mane. Kada govorimo o kvalitetima ovog momka, prvo što možemo da primetimo je da je izuzetno ofanzivan. Gotovo svaki napad svoje ekipe isprati do protivničkog 16-terca. Ima sjajan dribling, odlične brzinske sposobnosti, pa ga neretko možemo videti da dobija duele sa direktnim čuvarima, što je prošle sezone nedostajalo crnobelima na bočnim pozicijama, a to se najviše primećivalo u evropskim utakmicama, gde je kvalitet protivnika na mnogo višem nivou odnosu na domaću ligu. Ima visok fudbalski IQ i odlično ume da raspozna situaciju, što će biti od velike koristi, naročito u ofanzivnom delu igre, gde takođe poseduje i dobar centar šut, što će biti još jedan veliki plus u igri Partizana i dodatna opasnost po protivničke golmane, s obzirom da će u napadu biti igrač fantastičnih skakačkih sposobnosti kakav je Ricardo Gomes. Veliki je radnik i borac, za svaku takozvanu ničiju loptu se bori do poslednjeg atoma snage i to je ono što navijači Partizana žele da vide i što će znati da cene, naročito kada su u pitanju strani igrači. Kada je u pitanju defanzivni deo igre, ima nekoliko vrlina, ali i nedostataka. Što se tiče same duel igre, ume dobro da pročita zamisao protivnika i odlično se postavlja u takvim situacijama. Problem može da nastane zbog njegovih čestih istrčavanja na protivničku polovinu ukoliko usledi kontranapad protivnika sa bržim igračima i ne dođe do dobrog zatvaranja i markiranja od strane saigrača. U tim situacijama jednostavno kasni da pokrije svoju poziciju i jednostavno može dođe do problema po odbranu crnobelih, ali bez sumnje je da će stručni štab pokušati da ispravi sve nedostatke kod njega, naročito što će moći da se oslone na njegovo odlično kondiciono stanje, koje je konstantno godinama na zavidnom nivou. Kada se pogleda ovaj momak kao ličnost, radi se o porodičnom čoveku, što je izuzetno bitno jer smo imali negativne primere poput Cedrika Gogue, koji je zbog nediscipline i nesportskog načina života morao da napusti Beograd. Rekoh, radi se o porodičnom momku kome je bilo bitno u kakav grad dolazi, pre svega zbog svoje dece i supruge, tako da će navijači Partizana ovog puta moći da budu mirni što se toga tiče. Bez sumnje je da je Partizan izabrao pravo rešenje na poziciji desnog beka, fudbalera sa preko 200 utakmica u rumunskom fudbalu, više od 20 nastupa u međunarodnim takmičenjima, što u Ligi šampiona, što u Ligi Evrope. Ostaje nam još da vidimo kako će se uklopiti u sistem rada Miroslava Đukića i koliko će doneti novina u igri Parnog Valjka. To bi bilo to što se tiče ove analize. Očekujte još mnogo zanimljivog sadržaja na našem kanalu. Pratite nas i na sajtu i na društvenim mrežama. Do sledećeg puta, pozdravlja vas Miki. Goodbye.